U nastavku sjednice lokalnog parlamenta, kojoj danas nije prisustvovala opozicija, nova skupštinska većina, koju čine odbornici SNSD-a, DNS, Socijalističke partije, Srpske radikalne stranke i Pokreta Uspješna Srpska, iznijela je niz optužbi o navodnim kriminalnim aktivnostima na račun gradonačelnika Bijeljine Miće Mićića. Sve to pretočeno je zaključke koji će već sutra biti upućeni na adresu Bijeljinskog centra javne bezbjednosti i specijalnog tužilaštva Republike Srpske, tvrdi predsjednik lokalnog parlamenta Dragan Đurđević, koji je gradonačelnika i njegove saradnike nazvao organizovanom kriminalnom grupom. On ističe da se lokalni parlament i ranije obraćao Bijeljinskoj policiji za zloupotrebe u gradskoj upravi, ali uzalud. Sve su ponovljeni zahtjevi od prošli put vezano za korištenje prostora u javnom preduzeću Semberske novine, o zapošljavanju gospođe Burić u gradskoj upravi, o trošenju finansijskih sredstava za evropski pokret Zenica od 17.500 maraka, zatim o javnom pozivu koji je morao da bude tender za rasvjetu na području našeg grada. Šef kluba odbornika SNSD-a Slobodan Petrić ne krije zadovoljstvo zbog konačnog razotkrivanja nezakonitih radnji gradonačelnika i njegovih saradnika. Mi već 8 godina ukazujemo na sav taj kriminal, na sve propuste u radu gradske uprave. Nažalost, trebalo je mnogo vremena da okupimo kritičnu masu oko sebe, ali smo to uspjeli. Znači, nastavit ćemo dalje i rad, ukazivati na sve greške kao i do sada. Nažalost, u prošlom vremenu nismo baš bili svaćeni, ali evo, došlo je naše vrijeme i sada smo okupili većinu oko SNSD-a i ukazivat ćemo i dalje u sve propuste u radu gradske uprave koji se dešavali i na sve eventualne buduće koji se dešavati. Gradonačelnik Bijeljine Mića Mićić odbacio je sve optužbe Skupštine grada i rekao da su one dio predizborne kampanje. On je objasnio da kao gradonačelnik ima pravo da sam donosi odluke o plaćanjima do 10.000 maraka, a godišnju članarinu za evropski pokret, koja mu se stavlja na teret, plaćao je 2.500 maraka. Mićić je rekao da nije završena ni javna nabavka za rekonstrukciju gradske rasvete, za koju ga optužuje skupštinska većina. On je dao odgovor i za navodnu zloupotrebu poljoprivrednog zemljišta. Tačno je da smo mi tu u pregovorima i u dogovorima sa Ministarstvom za poljoprivredu i tačno je da ima jedan dio zemljišta koje je praktično u spor. Uglavnom, to je zemljište koje je u sporno i zato nismo izvršili licitaciju i ne možemo izvršiti licitaciju dok ne definišemo zajedno s Ministarstvom, a pogotovo s geodetskom upravom, ko ima pravo, ko polaže pravo, na kome se vodi. Mićić se slaže sa odlukom lokalnog parlamenta o provjeri poslovanja gradske uprave od strane nadležnih institucija. Neka uradi odmah, imaju nadležne institucije, imaju MUP-ovi, imaju ljudi koji se bave tim, nije nikakav problem. Vi znate da je grad Bijeljina prvi dobili pozitivan revizijski izvještaj, da nikad nema problema sa revizijom koja je na nivou Republike Srpske. Gradska skupština Bijeljina, tačnije 16 odbornika nove skupštinske većine, ponovo su danas smijenili dvojicu načelnika u gradskoj upravi, nakon što je Okružni sud poništio njihovu prvu smjenu iz juna ove godine. Funkcije su razriješeni Mile Pejčić, koji je vodio Odjeljenje za privredu i poljoprivredu, i Tomica Stojanović iz Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove, a završioce dužnosti ponovo su imenovani Slaviša Cacanović i Mirko Nikolić.